Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine nacionalni je praznik koji se obilježava 1. marta svake godine, a kojim se proslavlja Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Održan je 29. februara i 1. marta 1992. godine, a označavao je opredjeljivanje građana ka budućnosti zemlje, a ujedno je bio i uvod u rat. Danas ćemo sprovesti anketu gradom Tuzla da vidimo koliko u stvari građani Bosne znaju o Danu nezavisnosti. Pogledajte rezultate. Dobar dan, izvinite na svijetu. Možete se vjerojatno kako biti? Može. Da, znate šta se obilježava 1. marta? Aha, dan nezavisnosti. Dan nezavisnosti. Nezavisnosti, da. Čekaj, sad smo o tome pričali, pa onda... A sad nešto drugo pričamo. A, dobro, dobro, izvinite, hvala. Ništa, nek si rekao. Znamo kako ne znamo, to ćemo sad proslaviti. Da li mi znamo? A ja snimam anketu. Ja. A to, jes, jes. Ja, hvala. Hvala i vama. Dobar dan, izvinjavam, svima ako sam vremena da odgovorite na zapitanje. Pa ne imamo sad. Dobar dan, kako ste? Dobro. Ja možete samo jedno kratko pitanje. Može. Da li znate šta se obilježava 1. marta? 1. marta šta se obilježava? Ne znam. Znate li ništa? Dobro, ništa. Dobro, hvala. Doviđenje. Doviđenje. Dobar dan, izvinjavam, svima ako sam vremena da odgovorite na zapitanje. Šta se obilježava 1. marta? Hello darkness my old friend. Da li znate šta se obilježava 1. marta? Ne znam. Gospodine, izvinite, da li imate 10 sekundi na dva pitanja da odgovori, tako nije problem? Da li znate šta se obilježava 1. marta? Dobar dan, izvinjavam se. Ajme da mi je. Ran, izvinjavam se, možda li samo sekund? Red, hvala. E, a i ja sam tu, ali... E, čovac, vidite, možda jedno samo kratko pitanje. Znam što se obilježava 1. marta. Dobar dan, izvinite na smijeti. Možda li samo jedno kratko pitanje da postavite? Jel znate možda šta se obilježava 1. marta? Da, nezavisnost. Jel znate možda kako je Bosna dobila nezavisnost? Ne znam. Ne znam. Dobar dan, izvinite na smijeti. Ne mogu samo postati jedan kratko pitanje. Ne znam. Okanj se toga. Ali snima jebim! Anket snimamo. Jel znate samo šta se obilježava 1. marta? Kao pa da nezavisnosti, već da znam, glasala sam. E, hvala. Dobar dan, vi za nezanketu za dan, državnost. E ništa, joj, jes! Dobar dan, izvinjavam, da li imate 10 sekundi vremena da odgovorite na to pitanje? Pa i ne znam, ja ni pitanja. Jel, pa sad da znate što obilježavamo 1. marta? Da, nezavisnost. Znate li kako smo se izborili za nezavisnost? Ne znam, ništa. Ostarili, jel, pa zaboravili. 74 godine. Mašala. Eto, hvala vam. Dobar dan, tekste. Hoće samo kako pitanje. Već mi želite. Znate samo šta se obilježava 1. marta? Znam da je pravnik. I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Da, ne znate samo koji je pravnik. Da, državnost. Da, državnost. Da nije možda nezavisnost. Nezavisnost, jes. Eto, jes. Hvala, hvala. Sve to. Štite, možda samo jedno brzo pitanje, ako nije problem. Da li znate šta obilježava 1. mart? Žuri, žuri. Dobar dan, zvijete na svijetu, možete jedno pitanje kada ste samo. Evo, žuri. Dobar dan, izvinjavate, da li imate 10 sekundi samo da na anketu odgovorite, ako nije problem. Joj, zvijete puno vas. Žurite, evo. Dobar dan, izvinjavate, da li imate minutu da odgovorite na pitanje? Ne imam, Boga. Izvinjavate, gospodine. Evo, znate, izvijete, svi sam se jedno kratko pitanje. Da li znate što se obilježava 1. marta? Da, nezavisnost. Evo, samo znate kako je Bosna dobila nezavisnost? Popisivanjem, jel? Referendum. Znate možda koji godini? 1992. Jeste, hvala vam puno. Ništa. E, čao, možeš samo jedno kratko pitanje? Može pitanje jedno, Pa svi me furaj. Da, možda jedno kratko pitanje sad. Znate šta se obilježava 1. marta?
Osim, hvala.